kojeg je Allah Dželešanu odabrao, da putem njega nama pošalje časnu knjigu Kur'an i da nam kaže da je on u stvari nama pravi uzor, i to i piše u Kur'anu. Ono što je, što bi trebalo poboljšati jeste da bi više naši ljudi, a posebno djeca, trebala da uče o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, zato što je Muhammed osoba koja nas svojim životom i našim kopiranjem, što više i življenjem na način koji je živio Muhammed, a za Muhammeda se kaže da je živio u stvari da je jedan bio hodajući Kur'an, jeste nama ulaznica u lijepi dženet. Sigurno je da ko bude približniji, iako niko ne može postići taj nivo perfekcije u smislu dunjalučkog života i ljubavi prema Allahu kao što je to Muhammed mogao, bit će bliži Bogu, bit će bliži Kur'anu, jer ne zaboravimo da će upravo Muhammed alejhi selam za svoj umet, za nas, kao i drugi poslanici, za svoj moliti u voditi grupe. I kao što reče uvaženi profesor, predavač, moliti Boga je i raditi je. Znači, nije dovoljno samo moliti Boga, dovoljno je da mi na ovom svijetu shvatimo da smo prolazni, shvatimo da vrijeme prolazi i da radimo što više poučeni Muhammedovim životom, da radimo na tome da budemo, ako Bog da, dio te grupe koja će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uvesti u lijepi džanet. Hvala vam. Hvala vam.